Sačuvati zdravlje ljudi i radna mjesta zadatak je kom nije lako odgovoriti u vrijeme pandemije. Kažu ministar privrede i preduzetništva Vjekoslav Petričević i direktor privredne komore Pero Ćorić koji su posjetili banjalučko preduzeće Bema. Loša epidemiološka slika sve više otežava poslovanje ne samo ovoj firmi, već i drugim iz prerađivačke industrije. Određenim posljedicama vlade bit će ublažene negativne posljedice, ali smatraju da bi zatvaranje preduzeća izazvalo nenadoknadiv gubitak u proizvodnji. Banjalučko preduzeće Bema, koje je prije pola godine zbog pandemije bilo zatvoreno i danas trpi posljedice loše epidemiološke slike, ne samo u Srpskoj, već i u svijetu. Da li zbog virusa ili izolacije, od 1180 zaposlenih, njih 46 je van stroja. Smanjen je i kapacitet proizvodnje za 20%. Dobijamo materijal Španija, Portugal, Italija, Njemačka, Austrija, Kina, Tajvan, Koreja, Kambodža i Vijetnam. To svi ide u cipelu jedno. I ako jedan lanac pukne, imamo kompletan problem. Naši italijanski partneri imaju svoju bazu u Slovačkoj, u Slovačkoj je katastrofa i haos. Vlada je ovom preduzeću za ublažavanje negativnih posljedica virusa u privredi uplatila oko 270.000 maraka. Radna mjesta su spasena, ali neko novo zatvaranje bio bi ključ u bravu. U resornom ministarstvu se nadaju da do toga neće doći i kažu da je slična situacija i u ostalim prerađivačkim firmama. Isplata podsticaja za one koji su u određenom periodu povećavali platu radnicima je u toku, pa smatraju da će koliko toliko biti dobra podrška privredi. Od toga očekujemo isplatu u visini od 5 miliona maraka, obzirom da je prijavljeno negdje oko 560 privrednih subjekata, što obuhvata negdje oko 19.000 radnika. Treba posebno posvetiti pažnju prerađivačkoj industriji, jer ona mora raditi, a s druge strane, da bi sačuvali zdravlje ljudi, sve uslužne djelatnosti koje su puno pogođene ovom pandemijom moraju biti nadoknađene iz nekih izvora, jer i oni također moraju sačuvati radna mjesta. Vlada subvencioniše i preduzeća koja su u ovoj godini ulagala u nabavku mašina. Rok za prijavu ističe sljedeće sedmice. Pitanje 2 miliona maraka za prerađivačku industriju. To su dva programa, manji i mali i srednji investicioni projekti do 50.000 maraka nabavke i veći investicioni projekti podijeljeni su u dva, znači dva nivoa, jedan je od milion maraka, drugi je također od milion maraka. Zahvaljujući ovim podsticajima, kažu privrednici, broj izgubljenih radnih mjesta u prerađivačkoj industriji je ispod 1%, šta bi za privredu u buduće zbog epidemiološke situacije značilo zatvaranje preduzeća, govori i podatak da je Bema prošle godine imala 17 miliona maraka prometa, što je 12% budžeta Banja Luke.